sutra i prekosutra, znači 2. i 3. aprila počinje prvenstvo opštinske fudbalske lige. Znači, nastavak drugog dela. U opštinskoj fudbalskoj ligi takmiče se 10 klubova. Prvi za sada je Sloga iz Velikog Sela. Za njim sledi Dragoš i dole ostali klubovi. Dogovoreno na konferenciji klubova opštinske fudbalske lige, znači dogovoreno je kako šta dalje da radimo, znači da se poboljšaju malo uslovi terena, da se malo aktiviramo oko obeležavanja igrališta, oko isplate sudija i tako dalje.